Danas smo imali priliku da vidimo deo obuke tenkovske čete koju realizuje u toku realizacije perioda intenzivne obuke u kojoj tenkovska četa ulazi najmanje jednom u toku godine. Ovo je samo jedan deo od obuke koje ona prolazi, a konkretno mogli smo da vidimo postupak tenkovske čete na signal spreman za marš, odnosno spreman za borbu, u kojoj komandir tenkovske čete dovodi tenkovsku četu u položaj za izvršenje narednog zadatka. Pored toga mogli smo da vidimo upotrebu trenažera koje koristi tenkovski bataljon u individualnoj obuci Nišandžija tenka, kao i trenažer za obuku u Nišanjenju koji koristi tokom pripreme za izvršenje gaćenja. Pa svakako, za razliku od prethodnih godina, ove godine prvi put je uvedeno da pripadnici oklopnih jedinica imaju pravo da posebne dodatke u ishrani koje svakako utiču na povećanje standarda svakog pripadnika roda oklopnih jedinica.